15 učenika Ivanjičke gimnazije pratilo je obuku za početnike u poslovanju. Stručnjaci su davali savete o tome kako započeti posao, pripremiti poslovni plan i poslovati sa bankama, unaprijediti poslovanje i prodaju marketingom, a za one koji prvi put izvoze, kako uspjeti na stranim tržištima. Učenicima završnih razreda gimnazije u Ivanjici predočeno je kako mikro, mala i srednja preduzeća dobijaju informacije o započinjanju poslovanja, kao i o nacionalnim i međunarodnim programima podrške preduzetništvu, o dostupnosti domaćih i stranih izvora finansiranja, zatim o savjetodavnim uslugama i promocijama. Više o ovoj obuci govorio je direktor Ivanjičke gimnazije Duško Parezanović. Mi smo prethodna dva dana, ponedjeljak i utorak, imali u dogovoru i saradnji sa Agencijom za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga, sa kojima godinama imamo lepu saradnju i radimo lepe projekte, da približe svoje aktivnosti, način kako se izrađuje biznis plan, projekt i rad sa decom, radionice, tako da su oni taj svoj projekat i posvećen ovoj godini preduzetništva odradili u saradnji sa 15 učenika naše gimnazije. Dogovor je bio da to bude učenici 3. i 4. razreda gimnazije, tako da smo odabrali ciljnu grupu. Oni su bili izuzetno zadovoljni, dva saradnika regionalne agencije iz Kraljeva. Sarađivali su sa đacima ova dva dana, tako da utisci su i njihovi i učenika više nego zadovoljavajući. Gospodine Parezanoviću, obzirom da su u pitanju učenici završnih razreda, koliko njima ovakve prezentacije i ovakvi projekti pomažu da se opredele za odlazak recimo na fakultete? Vi ste u pravu, to je jedan od načina kako da motivišemo maturante, pored testiranja koje radimo sa njima za profesionalnu orijentaciju, da jednostavno vide šta to njima odgovara prilikom izbora fakulteta koje će studirati. Naša uloga pre svega kao gimnazije je da pripremimo te učenike da sutra polože prijemni na fakultetima, pre svega prestižnim državnim fakultetima. Ciljna grupa su nam bili i đaci koji će sutra studirati ekonomski fakultet, ali i neki drugi fakulteti gdje će imati mogućnost učenici da to svoje znanje koje su naučili u srednjoj školi iskoriste na fakultetu, da mogu kao mladi da se uključe već u projekte koje rade fakulteti. Sada ima dosta tih projekata, pogotovo što je ove godine negdje oko 20. oktobra prvi put i uključene srednje škole u projekte Erasmus Plus, da mogu da konkurišu i mladi i projekti. Ti projekti su raspisani i traje konkurs do 2. februara 2017. godine. Tako da, pored toga što konkurišu do sada fakulteti, spušteno na nivo srednjih škola, ali spušteno i na nivo mladih, da mogu mladi preko svojih udruženja ili civilne i nevladne organizacije također se priključe za projekte Erasmus Plusa, gdje imaju mogućnosti da učestvuju u razmjeni sa mladima iz cijelog sveta. Kakve su impresije učenika 3. razreda Ivanjičke gimnazije Stevana Čolovića? Ta prezentacija je bila veoma, veoma korisna, ne samo za učenike koji će upisati ekonomski fakultet, već i za učenike koji će se opredeliti za druge smjerove u njihovom životu. Posebno mi se svidjelo to što su nas naučili čime preduzetnici moraju da se rukovode. Ovo je također bilo veoma korisno, posebno za mene, zato što moji roditelji su vlasnici preduzetničke radnje i veoma je korisno to što ću ja moći da iskoristim ovo znanje tako da bi pomogao. Ako mogu pomoći svojim roditeljima, a ako ikad poželim, mogu da započnem sam svoj biznis, svoju radnju, preduzetničku radnju ili preduzeće i pomoću ovog znanja koje sam sad naučio, moći ću to da uradim.